Evo nas u trećem zadatku. Isto treba razviti ovu funkciju u Taylorov red trećeg stepena. I ako niste gledamo prema dva videoklipa, ono ja vas posavjetu da pogledate. U okolini tačke x0 jednako minus 1 za funkciju x puta e pa na minus 2x. E sad, pošto imate dve funkcije, to jest imate ono f i g, kao što sam imao prethodno na zadatku, sad jedino tu imate ovaj, kako je, množenje ovaj, dve ovih funkcija, a kad imate množenje kad imate množenje izvoda, onda, pošto oni su konstante, one se ono, znaš, diferenciraju, onda imate ovu formulu f prim puta g, znači izvod od f pa puta g plus f puta pa izvod od g. I to ćemo uraditi kad budemo radili izvode. A sad, ne treba mi, za početak, ne treba mi ovaj izvod, nego samo treba mi vrijednost f u minus 1 za ovu funkciju. To daje neko minus 1 puta e na minus 2 puta minus 1. I to je ovako, minus 2 puta minus 1, to je e na kvadrat, i ovaj tu minus imate minus e na kvadrat. To je rješenje za ovaj prvi slučaj. Da, minus e na kvadrat. Dobro, sad radimo izvod, prvi izvod od ove funkcije i koristimo ovu formulu. Znači, imate ovako posebno izvod od x pa puta e na minus 2x. I sad imate plus x puta izvod od e na minus 2x pa sad posebno izvod od ovoga. Jer ovo tu vam je složena funkcija zbog minus 2x. Znači, posebno morate e da izvedete pa onda posebno ćete morati minus 2x. Izvod od x je 1 i onda pišem samo e na minus 2x. Plus, x prepišem. I sad, minus 2x pređe dole. I onda šta se dešava tu, onda ovo minus 2x blago meni, ovaj ga u napredu radio. A joj, ja pogrešim. Davno radio izvode. E sad, izvinjam se za ovo. Znači, ovo se briše, ostavite samo x. I sad gledajte šta sam sad pogrešio. Izvod od e na x po funkcije e na x. Onda, znači, kad bi sam sad izveo ovo, onda dobijem samo e na minus 2x, gledajući ovo, ja sam izvinjao, radio sam ono prvo formulu, međutim to je za Eulerov broj na neku funkciju. E sad, pošto je to složena funkcija, onda morate putati minus 2x pa to i da izvedete. Znači, izvod od e na nešto je to e na nešto, a pošto je to složena funkcija i morate da diferencirate po x, onda morate posljedno još puta minus 2x pa na izvod. Sada ja se izvinjam za ovo, sad, inače znam, ovo sam u trenutku mi je, ovaj, stao mozak, tako da, oprostite. E sad, to je dalje jednako e na minus 2x, prepišem, plus x, e sad,
Gledajte, ovdje imate samo minus 2x, izvod od x je 1, pa puta minus 2, pošto je konstanta, to jest taj broj, uz ovaj x, onda je to samo minus 2. I onda pišete minus 2x, pa na e na minus 2x. Sad gledajte, imate i ovdje e na minus 2x, i ovdje imate e na minus 2x. I to ću izvući ispred zarade. E na minus 2x. Pa sad u zagradi, šta mi ostane, 1 minus 2x. Znači izvukao sam e na minus 2x, onda jesne 1 pa minus 2x. I to mi je ovaj, konačno to što sam izveo i onda to ću u sljedećem koraku da izvedem. Šmolak, malo figiraj. E sad, umjesto x... ja treba da uvrstim, da ovdje kao trebalo stati x, jer sad umjesto x stavljam minus 1 i onda imate e na minus 2 puta minus 1, 1 minus 2 puta minus 1, tako, to je dalje jednako ovo e na kvadrat, pa sad imate 1 plus 2, jer minus 2 puta minus 1 je plus 2, i onda imate da je to jednako 3e na kvadrat. Ovdje idemo dalje, f od x, pa sad drugi izvod, e sad ja, možete staviti minus 1x, bitno je da znate što radite na kraju, ali bitno je da odradite prvo izvod, pa onda ovaj, uvrstite vrijednosti. I ovo mi je ono posljednje što sam izveo, i opet moram gledati ovu formulu, pa tako posljedno raditi. Sad mi je ovo f, a ovo mi je g. I sad, pošto imam množenje, onda je posljedno izvod od e na minus 2x, pa to sve je izvod, puta 1 minus 2x, to mi ostaje. I sad plus e na minus 2x, puta izvod od 1 minus 2x. I sad e na minus 2x, to je ta funkcija e na minus 2x, ali puta posebno moram da izvedem minus 2x. Zato što je složena funkcija, po x-u. I onda mi ostane još ovo 1 minus 2x. Nastavit ću dalje ovdje, plus e na minus 2x prepišem. I sad šta mi ovdje ostane? 1, izvod od 1 to je 0, i minus 2x to je minus 2, i onda imam množenje sa minus 2. E na minus 2x sam množi sa minus 2. I sad ovdje isto rešenje je minus 2, jer izvod od minus 2x je minus 2. I onda pišem minus 2 e na minus 2x puta 1 minus 2x. I sad ovdje isto minus 2 puta e na minus 2x je minus 2 e minus 2x. I sad, i ovdje imam minus 2 na e minus 2x, i ovdje imam minus 2 puta e na minus 2x. I onda ću izvući to ispred zagrade. Znači minus 2 e na minus 2x. I sad morate paziti, ostane vam pozitivno. Onda bude 1 minus 2x plus 1. To će biti 2 minus 2x, ali to ću ovaj u sljedećem koraku da rešim. I sad umjesto x uvrštava minus 1. Jer imam minus 2 puta e na minus 2 puta minus 1, pa sad uzagram 1 minus 2 puta minus 1 plus 1. I ovo tu će vam dati, gledajte, 1 plus 1 je 2 i minus, ili ne, ovo će biti pozitivno. Kamo sad je sve drugi put. Onda će ovo biti 4
Tu sve će biti 4 minus 2 puta minus 1, to je plus 2, plus 1 plus 1 to je 4, puta minus 8, to je to jest puta minus 2, to će dati minus 8, a ovo tu je e na 2, e na 2, e na kvadrat. Blago meni, i sad, ja moram nešto da izbrišem, kako ću, šta ću, ne znam i ja. Izbrisat ću ovdje sve i samo ću napisati da to bilo 3. I sad ću tu nastaviti treći izvod. This. I sad, šta mi je ono bilo? Ovo mi je bilo, s tim da ću ovdje napisati 2 minus 2x. Ali ovo mi je taj izvod. Sad, posebno izvedem minus 2, pa e na minus 2x. To, pa puta prepišem ovo, a sad ću pisati 2 minus 2x. Plus 2 minus 2x izvod od toga. I puta ovo. Minus 2e na minus 2x, pa je izvod od toga. A ne izvod. Gledajući ovo formulu tu. Ovo mi sad više ne treba. Sada ću napisati da mi to rješenje bilo minus 8 i na kvadrat. I sad, idemo, znači, izvod od ovoga će biti minus 2e na minus 2x, ali puta posebno minus 2x, pa izvod od toga. I puta 2 minus 2x. I sad, plus, izvod od ovoga mi je samo minus 2, puta minus 2, to će dati plus 4, e na minus 2x. Znači, izvod od ovoga je minus 2, jer izvod od 2 je, je 0, i onda imate minus 2x, izvod od ovoga je minus 2, i onda imate minus 2 puta minus 2, to će dati plus 4, i plus 4, e na minus 2x. Malo sam ga ubrzo, ja se izvinjavam, ali šta da radim. E sad, minus 2 e na minus 2x, i sad izvod od toga je minus 2, i onda ćete ovdje imati plus 4, znači 4e na minus 2x, i još ova zarada, 2 minus 2x, i plus 4e na minus 2x. Dobro, ne moram više pamtiti, pošto je na treći stepen, tako da idem do trojke, ali izvuću ću ovaj 4e na minus 2x ispred zarada, i onda imam 2 minus 2x plus 1. Uvrstim sad minus 1, 4 puta e na minus 2 puta minus 1, u zagradi 2 minus 2 puta minus 1 plus 1, ovo mi bude 4 e na kvadrat, u zagradi 2 minus 2 puta minus 1, to je plus 2, i još plus 1, to je to. I imate 4 puta, ovaj tu je 5, imate 20 e na kvadrat. I samo da vidim da li sam ja ovo sve do sad dobro radio. Minus 8 e na kvadrat, to je drugi, 3 e na kvadrat, to je prvi. Ovo na početku je minus e na kvadrat i ovo zadnje 20 e na kvadrat. I ovo ću to prepisati vamo, f na treći x, da je to 20 e
na kvadrat. Malo sam ga ubrzo, ali zašto mislim više ovo i ne radi jer je dosadno jako. A i glupo mi više stvarno da objašnjavam, a tu se množi, ovdje se sabira, mislim ono već i dosadilo to. Ko za decu da objašnjava, ne za studente. I sad je Taylorov polinom trećeg stepena. I sad uvrštavamo f od x 0, a to je bilo ovo tu, to je zapravo minus e na kvadrat. Jer to je ovo bez izvoda. Onda idete dalje plus, e sad f' to mi je 3 e na kvadrat, znači f' x 0 to mi je ovo 3 e na kvadrat. Faktor je od 1 je 1, neću ga ni pisat. X minus, e sad pošto x 0, minus 1, minus minus 1, znači plus 1, x plus 1, onda dalje plus f', f drugi izvod, to je minus 8 e na kvadrat. I onda će ovaj tu plus izbrisat, i onda pišem minus 8, plus je plus, evo pišem plus pa minus 8 e na kvadrat, to je minus 8 e na kvadrat, kroz 2 faktorijel je 2, pa ću samo pisat tako, i onda imate x plus 1, i onda morate paziti na kvadrat. Plus, plus 20 e na kvadrat, faktorijel 3 mi je 6, jer imate 3 puta 2 puta 1, to je 6. I onda imate x plus 1, a pazite na treću, i onda 6. I da vidim da li je ovo dosta za danas, ili moram još malo da ga, moram malo lepše da ga odredim, a? E sad minus e na kvadrat plus 3 e na kvadrat x plus 1 minus 8 kroz 2 faktorija e na kvadrat x plus 1 na kvadrat plus 20 kroz 3 faktorija e na kvadrat x plus 1 na treći. Pa ne znam, to je kraj zadatka, samo što ovdje možete da skratite sa 2, ovdje ostane 4 ovdje, ovdje možete da skratite isto sa 2, ovdje ćemo ovdje ostati 3, a ovdje 10. I to je dalje jednako, znači te 3x jednako je minus e na kvadrat plus 3e, plus 3e na kvadrat x plus 1 minus 4e na kvadrat x plus 1 na kvadrat i još ovo plus 10 trećina e na kvadrat x plus 1 3. I to bi bilo to, hvala što ste gledali, nama se najpomoglo, vidimo se u sljedećem zadatku.